A povodom praznika muzike očekuje nas premijera ubrzo priče Mandolina iz Lavova. Nivna, o čemu je tačno riječ? Upravo tako, Mileva. Dakle, premijera je zakazana za srijedu u 20 sati. Sve će se odigrati u kulturno-informativnom centru Budo Tomovića. Svoj doprinos u ovoj jednoj emotivnoj priči koja će nas podsjetiti na mnoge stvari koje smo možda zaboravili zbog svakodnevnih obaveza i žurbe. Svoj doprinos daće i naša mlada glumica Žana Kardašević-Bulatović. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam na pozivu. Pa evo, praznik muzike obilježit će se u srijedu. Tim povodom premijer nas očekuje, Mandoline iz Lavova. Vi ćete dati vaš doprinos. O čemu je tačno riječ? Ovo je jedna emotivna priča. Mandolina i muzika će oživiti te večeri. Jeste, pa svake godine na Svjetski dan muzike Francuski institut u Crnoj Gori i Kids Budo Tomović organizuje neko veče povodom tog Svjetskog dana muzike. Ovog puta uz ambasadu Francuske i ambasadu Ukrajine donijeli su nam jednu priču, jednu lijepu, kako ste i rekli, emotivnu priču Mandolina iz Lavova. To je u stvari priča o ukrajinskom gradu Lavovu, violinistkinja iz ekipe, da tako kažem. Ona je bila u tom gradu i prosto osjetila potrebu da napiše tekst koji je kolega pijanista i napravio kompoziciju na tu temu. Ukrajinski grad Lavov 7 puta je mijenjao nacionalnost i samim tim se i društvena klima mijenjala u odnosu na to, i to je negdje bila inicijalna kapisla i inspiracija mladoj violinistkinji da napiše taj tekst. Na šta bi trebalo da nas podsjeti ova priča i šta bi trebalo da se zapitamo nakon što pogledamo sve to? Vjerujem da će se svi negdje pronaći, jer to je negdje i cilj umjetnosti, da se pronađu u nekom segmentu. Muzika je univerzalna i note su univerzalna priča, tako da vjerujem da će svako osjetiti dio te emocije koju su muzičari, a i ja zajedno sa njima, htjeli da prenesemo. I koliko su značajni ovakvi projekti, eto i tog dana će se obilježiti praznik muzike, šta mislite, koliko danas posvećujemo pažnje kulturi, muzici i koliko bi trebalo da poradimo na tom? U odnosu na sve ostalo, najmanje se bavimo kulturom, najmanje se bavimo muzikom, umjetnošću uopšte, tako da se uvijek radujem kad postoji neki, ne samo praznik, i ne treba da obilježavamo samo praznike, treba da obilježavamo i da kulturno obogatimo svaki dan, svaki naš dan. Tako da vjerujem da će kulturnih događaja u toku ljeta, a i u narednom periodu biti još i više. Da li je ova priča posebno namijenjena nekom uzrastu ili su svi dobrodošli da te večeri budu u kiću? Svi su dobrodošli. Univerzalna je priča, tako da su svi dobrodošli. Što ono što kažu od 7 do 77, a i preko toga. I muzika je negdje, eto, jeste da se tog dana obilježava praznik muzike, ali trebalo bi o kulturi, kao što sami kažete, pričati da svakodnevno. Muzika, za nju nam nisu potrebne riječi. Sve se može tako upravo osjetiti kroz emociju i kroz melodiju. Jeste. Rekla sam, univerzalna je priča, nisu nam potrebni, bez obzira što će biti prevod, što ću naravno ja govoriti na crnogorskom, bit će prevod na engleskom i francuskom jeziku, tako da će svi koji su u Podgorici, a koji budu poželjeli da budu dio ove priče kao gledaoci, moći da razumiju i ono što ja govorim, a naravno i osjetiti ono što muzika sama po sebi govori. I koliko je za vas ovo značajan projekat i gdje vas možemo gledati ovoga ljeta, koliko je aktivnosti i šta je trenutno aktualno kada je riječ o vašem poslu o glumi? Ja sam jako zadovoljna što sam i onako imponujem i što sam dio ove internacionalne priče. Na poziv muzičke urednice Kice Budo Tomović, Maje Popović, ja sam postala dio ekipe, tako da se jako radujem. Ovo ljeto bit će poprilično radno, ali postoje neke najave za realizaciju nekih predstava i projekata, tako da o tom potom. Poziv našim gledaocima, zašto da ne propuste ovu premijeru koja nas očekuje u srijedu?
Apsolutno, poziv za sve, kao što smo rekli, da dođu, da nam se pridruže i da uživaju u notama i u riječima lijepim, poetskim, vizionarskim. Uvijek su dobrodošli. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme za Bojutro. Hvala i vama na pozivu.